U finalu osmog po redu turnira u bilijaru Doboj Open igrali su najtrofejniji igrač u Srbiji i višestruki vice šampion Evrope Zoran Svilar i dvostruki prvak BiH Adi Kulalić. Neizvjesna borba vodila se do posljednjeg trenutka. Na kraju slavio je igrač iz Srbije sa 8-6. Nije ovo njegova prva pobjeda u Doboju i ranijih godina podizao je pehar u ovom gradu. Ovim sportom bavi se čak 2,5 decenije. Kako je rekao, imao je jakog protivnika u finalu. Nije bilo lako, naravno, Adi je igrao super. Ja sam imao nekoliko grešaka, tako da eto, bilo je zanimljivo do kraja, ali izdržao sam. Turnir sam ceo odigrao baš na vrhunskom nivou. Ovo finale je bilo malo slabije, ali dobro, mislim, to je normalno, znači ne može se igrati ceo turnir na vrhunskom nivou. Tome i služi neko tempiranje forme, što kažu, ali eto, danas je bilo tako, ali eto, srećan sam što sam pobedio. Sad je sezona, u principu je bilijar zimski sport, pa ovaj turnira ima dosta. Sljedeću nedelju u Prijedoru, isto ovdje kod vas ima ovaj neki turnir, Open. Mislim da ću ići tamo, poslije toga neke pripreme za neke velike turnire u inostranstvu, tako da eto, bit će zanimljivo svakako. Drugoplasirani igrač smatra da mu je nedostajalo sportske sreće i iskustvo, sve u svemu kaže da je zadovoljan svojim učešćem na ovom turniru, čestitao je protivniku na pobjedi. Imao je i Kulalić priliku da podigne pobjednički pehar u Doboju, to je učinio prije 2 godine, a i dvostruki je prvak BiH. Ispričao je kako se počeo baviti ovim sportom. Kad sam bio student, sasvim znači slučajno sam s kolegama otišao u jedan bilijarski klub i tako sam započeo ovo sve i onda mi se to svidjelo i evo već skoro 12 godina igram. Rekreativno, naravno, meni je ovo samo hobi, ne živim od toga kao što živi Zoran, ali svejedno uživam u igri. Vjerujte da je ovo jedan od zahtjevnijih sportova. Ja smatram da je oko 6 do 8 sati dnevno potrebno igračima kao što je Zoran ili neki da igraju na ovom nivou. Ja, nažalost, nemam to vrijeme, ali dajem sve od sebe koliko god mogu da borim se. Ovo je bio 8. po redu turnir koji je organizovao klub iz Doboja, čiji su članovi također igrali na ovom takmičenju. Učestvovalo je 70 igrača, a pored igrača iz Srbije i BiH, učešće su uzeli i takmičari iz Hrvatske i Slovenije. Igrala se disciplina desetka, inače ovaj klub postoji već 15 godina. Grupa entuzijasta osnovala je klub, takmičimo se, borimo se. Inače smo trenutno šampion Bosne i Hercegovine ekipno, što je jako velik uspjeh za naš klub, jer su većinom klubovi Sarajeva to do sad osvajali, nije većinom, nego su samo oni osvajali. Tako da u ekspanzije u gradu, u Doboj, znači tako isto dalje u ostalim sredinama, znači već se počeo intenzivno da razvija bilijar kao sport i da se prepoznaje kao sport, a ne kao kafanska igra, jer zahtjeva dosta i odricanja, truda, ulaganja, kao svaki individualni sport. Mi trenutno u našem klubu imamo vice prvaka države u disciplinama 8 i 9 i bronzanog u 10. Znači, što je ogroman uspjeh za naš klub i za ovo svo vrijeme koliko radimo. A ima sigurno preko 300 registrovanih igrača koji igraju turnire koje se takmiče. I tako. Inače, sama država kao država ima svjetskog juniorskog prvaka koji je trenutno ove godine osvojio 2. mjesto na evropskom prvenstvu u devetci, tako da ima rada. Podršku sportskim manifestacijama daje gradska uprava Doboj. Njihova podrška nije izostala ni ovoga puta. Ovo je jedan klub, jedan specifičan sport, međutim podrška ni ove godine nije izostala. Ovaj klub je šampion trenutno Bosne i Hercegovine u ekipnom sastavu, tako da je bilo najviše razloga da se podrži. 8. po redu turnir, što najbitnije, okuplja i naš komšiluk, Srbija, Hrvatska, Slovenija, imamo goste čak iz Ukrajine, tako da su imali zdravo, lipo sportsko druženje. Turnir je trajao 2 dana u prostorijama kluba koje se nalaze u dobojskom naselju Usora. Osim pehara, prva 2 mjesta osvojila su i novčane nagrade.